Vojnici 127. puka mobilizovane rezerve Narodne milicije Donjecke Narodne republike zajedno sa ruskom vojskom drže odbranu na Hersonskom pravcu. Branioci Donbasa uspešno odbijaju ofanzivu neprijatelja. Zahvaljujući hrabrosti boraca iz redova Višnjevskog i Čuba, nekoliko ukrajinskih nacista je zarobljeno, a jedan od njih je izdao položaje i lokacije opreme ukrajinskih snaga.